Ja sam, vjerujte, jedne prilike za vrijeme rata dok smo bili u Bosni dole, jedan je momak poginuo, a njegov brat je ranjen u jednoj akciji. I sad mi smo dobili zadatak, hvala, neću, samo stavite tu, pa ću je kasnije. Mi smo dobili zadatak, jedan nezahvalan, ja i profesor Isanović sa našeg fakulteta, da odemo porodici to i da joj izrazimo saučešće zbog gubitka sina i ranjavanja drugog sina i da pokušamo eto malo da i ono osokolimo i tako. I vjerujte, došli smo jednoj porodici kod koje je ranije preselio u borbi jedan naš momak i kad smo rekli majici, ona se onesvijestila. Ona se onesvijestila, toliko je to za nju bio veliki gubitak, kao što jeste naravno kada njeno čedo i najdraži, jel tako, onaj najdraža osoba, njen sin pogine. Možete misliti kako je to jedan takav osjećaj. E sad dolazimo u drugo mjesto, razumijete, pored Zenice, i poginuo je jedan sin, a drugi je ranjen. Roditelji još ne znaju, mi prvi njima saopćavamo to. I mi dolazimo u kuću, kupili smo malo kahve i šećera, kakav je adet kod nas u Bosni, i polako dolazimo u toj kući i sad ne znamo kako da saopćimo. To je bilo najteže, meni je lakše bilo u životu, ne znam šta raditi, kopat, nego saopći to, to je najteže. Sad, kako roditelju saopći da mu jedan sin poginuo, a drugi da je ranjen, razumijete? Ima jedino, ta dva sina imaju. A inače u borbu nisu smjeli ići niti u akcije dvojica braće. Uvijek jedan mora ostati. Međutim, oni su htjeli zajedno i nije niko mogao razdvojiti. I u toj borbi jedan je poginuo, jedan je ostao ranjen. I vjerujte, mi smo došli u to mjesto, spitali gdje se nalaze ti roditelji i krenuli njima tamo. I mi smo došli, selam nazvali, sjeli, oni su možda malo i pretpostavili, jer čim je onaj otprilike dolazimo, oni su negdje pretpostavili šta je. Međutim, sad ne znamo kako da počnemo. I mi raspitujemo se onako kako su, šta ima tamo, okolo i sad prvo je teško to reći, kako da kažemo, hoće li se ta majka onesvijestiti kao ona prethodna majka, hoće li babo dobiti infrakt, razumijete, ne znaš saš kako, na najbolji način. Onda smo mi počeli okolo pomalo da ih pripremamo i odjednom babo kaže, dobro, recite vi nama, onaj braćo moja, kaže, jeste vi došli da nam saopćite vijest da su oba poginula ili samo jedan, pazite. Pita ona, on nas prvi pita. I onda mi kažemo, vaš jedan sin je ranjen. A nismo rekli za ovog još da je poginuo. Jer vrlo je teško to izgovoriti, a sve čekam da što više vrijeme prođe, da što više oni se naviknu na tu atmosferu. Ja kažem, jedan je sin vaš, nažalost, ranjen. A babo kaže, znači, drugi je poginuo. I mi onda moramo priznat šta ćemo. Kažemo, jest Allah ga dao i Allah uzeo, evo mi smo došli da pokušamo da vam to saopćimo. Kaže babo, kaže, hvala Allahu Đelešanuhu kad nije u haramu poginuo. A majka je potpaljivala vatru tamo, hoće da nam kahu pristavi, majka od ove dvojice sinova. Vjerujte, ona čuje da joj sin jedan poginuo, jedan ranjen. Ona i dalje loži onu vatru i okrenut se samo i kaže, ja sam zahvalan Allahu što je on šehid. I nastavi dalje da loži vatru. I ispeče nam čak i kahu žena. I onda sam ja vidio da je među nama Bošnjacima ima ljudi kao da su ashabi. Jer ta iman, ta vjera, ne može biti osim u vjerniku, razumijete? Vidite, ovaj čovjek možda nema više od 4 razreda osnovne škole. Ova nana, njihova majka, možda nema više od 2 razreda osnovne škole, možda ne zna čitati i pisati. Ali vjerujte, to su genije naši. To su brda imana, razumijete? Da ona shvata da će jednoga dana biti sa svojim sinom. Da ona shvata da je Allah odredio sudbinu i da je Allah odredio tačno kada će neko da umre i da pogine i da niko to ne može izmijeniti. Kada bi sav svijet skočio da promijeni, ne mogu promijeniti, niti ubrzaju, niti da odlože njihovu smrt, razumijete? I ja sam tu vidio snagu i rekao sam, ova Bosna ima da opstane zahvaljujući ovakvim ljudima koji čvrsto drže vjeru i koji su svjesni svoje vjere.